Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal Ekstra Scena, vaš izvor za najnovije vijesti u aktualnim turskim serijama i glumcima. Popularni glumac Halil Ibrahim Ceyhan napravio je mali gest Selinoj porodici, povodom Kurban Bajrama. Ovaj praznik je važan za Turke. Halil Ibrahim poslao je prekrasan buket i mnogo čokoladica Selinoj porodici, jer nije mogao da je posjeti tokom praznika. Uspješni glumac koji ni tokom praznika nije kompromotivisao svoju dobrotu, ovih dana je bio na odmoru. Halil Ibrahim, koji će se nakon praznika vratiti stari i kojim će se vratiti intenzivan tempo rada, uživao je u praznicima, u Marmarisu. Obožavatelji su također oduševljeni fotografijama koje je zgodni glumac dijelio sa odmora. Halil Ibrahim Ceyhan se također zahvalio svojim fanovima koji su pomogli siromašnima u ime Halila Ibrahima. Veliki pozdrav.